Da progovorimo o jednoj temi 5-6 minuta dok dođe kahva. Elhamdulillah rabbil alamin wa salatu wa salam ala rasulillah Muhammed sallallahu alejhi ve sellem amma ba'd. Kod nas u praksi je uvriježeno da ljudi misle da kufor, nevjerstvo, da to otprilike ima jedan oblik. Ne vjeruje i to i to, ono, ne vjeruje, negira da postoji Allah ili nešto tome slično i tako dalje. Međutim, na osnovu šerijaskih argumenata i ono što, o čemu su učenjaci govorili, znači, vrste kufra su 6 stvari. Pa ćemo spomenuti te vrste kufra, jako zanimljivo je sa primjerima, skraćeno, da u praksi, znači, drugačije ne možemo narazumjeti kako, zrazumjeti kako neke stvari mogu biti kufra. Znači, 6 je vrsta kufra, nevjerstva. Prva vrsta, kufr tekziba. Nevjerstvo tekzib, znači utjerivanje u laž, bukvalno, utjerivanje u stvari. Vrsta kufra, ovog stvari kod nas moglo prevesti kao ateizam. Ateizam, odnosno šta znači? Da osoba negira svojim jezikom i svojim srcem da postoji Allah Dželešanu. Znači, kaže nema Boga, nema božanstva, ne priznaje to ni srcem, ni jezikom. Niti postoji nešto što zove monoteizam, tevhid, širk i tako dalje. To je znači najbolja rič koja opisuje tu kod nas što se zove ateizam. A to je jako malo, ova vrsta kufra je jako malo bila raširena i prije islama i sa islamom. A to je da osoba totalno ne vjeruje da postoji išta, odnosno ono što kaže, što kod nas uči u školama, da je priroda nastala sama osobe, da se sve desilo samo osobe i tako dalje. Znači, to je jedna vrsta kufra. Kod nam se moglo prevesti kao ateizam. Druga vrsta kufra, kufr džuhud. Kufr džuhud znači negiranje. Kufr negiranja. Šta negiranja? Kaže, en jarif Allah bi kalbihi. Svojim srcem zna da postoji Bog. Da postoji Allah Dželešanu. Vola je kirru, vola je terfi bilsan. Međutim, ne priznaje i ne spoljava na jeziku. Ne potvrđuje i ne priznaje jezikom da postoji Bog. A to je stvari kufr džahid, negiranje, kaže mislo kufr Jehuda. To je bio kufr židova. To je bio kufr židova. Znači, kaže, znaju srcem da postoji Allah Dželešanu, međutim, na jeziku ne ga negiraju. Dalje, treća vrsta, kufr iba wa stikbar. Kufr oholosti i odbijanja. A to je da osoba da zna da postoji Allah svojim srcem i priznaje svojim jezikom. Međutim, odbija da prihvati iman, da izgovori la ilaha illallah, da slijedi vjeru. A to je kufr iblisa. Da izgovori la ilaha illallah, misli se da povjeri ono s čime postaje vjernik. To je kufr iblisa. Iblis zna da postoji Allah Dželešanu, priznaje, u kuranskim ajetima priznaje, naziva gospodara Dželešanu, rabbi, moj gospodaru, enzirni, odgodi mi do sunji dana i tako dalje. Međutim, ne prihvata iman, ne prihvata vjeru, nego bori se protiv vjeri, u stvari poziva u obožavanje njega samog i džine i ljude. To je kufr iblisa. Znači, kufr odbijanje oholosti. A takva vrsta, kufr odbijanje oholosti, ovaj prijetodni, kufr negiranja postoje za vrijeme mušrika u Mekki. Znači, ova vrsta odbijanja, znači, mnogi mušici su znali, znači, vjeruju Allaha Dželešanuhu, znali su da ono s čime je došao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, da je to istina, da je to hak, međutim, nisu to htjeli da izgovori imanu. Primjer toga koga bio? Amidža poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ebu Talib, on je bio, znači, on nije htio da izgovori, on kaže, nema bolje vjere od vjere Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. A na kraju, umire na vjeri svojih očeva. Četvrta vrsta kufra, to je kufr šeka. Kufr sumnji. A to je osoba koja ne može sa sigurnošću da kaže da li istinu govore vjerovjesni poslanici, koji za sebe tvrde da su vjerovjesni poslanici, ili lažu. Nisam siguran. Možda stvarno istinu govori, ima nešto što kaže da govori istinu, a ima neke stvari kaže koje su neprihvatljive, nelogične. Sumnja da je Kur'an od Allaha, ima neke stvari koje kazuju, međutim, sumnja ga izjeda.
I, znači, znači sumnja u istinu, sumnja u postojanje Allaha, sumnja da je Kur'an od Allaha, sumnja da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem poslanik itd. To je kufr šeka i to izvodi iz islama, s time ne može se biti, ne može se biti vjernik uopšte ako je osoba jel, bila musliman. Sljedeća vrsta dođe, šesta vrsta kufra, kufr iarada. Iarada znači okretanje. A to je da osoba okreće se sa svojim sluhom, sa svojim srcem od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, odnosno od vjere. Neće da sluša, njega ne interesuje vjera. On ne kaže, ne kaže vjerovjesnik laže, izmišlja ili, ili istinu govori. Ma kaže jednostavno ne interesuje. Znači nema s tim, niti mu je prijatelj, niti neprijatelj islamu ili vjeru. Jednostavno ne interesuje vjera, neće da, da, da sluša vjeru, niti interesuje vjera. Naravno istovremeno niti šta vjeruje, niti šta slijedi. Ali znači u osnovi znači, znači niti negira, niti prihvata. A to je takozvani kufr jada, okretanje. Znači okreće glavu jednostavno od vjere, ne interesuje ga vjera apsolutno. A to u praksi imamo često. A onda imamo kufr nifaka, šesta vrsta. A to je munafikluka. Osoba jezikom ispoljava islam i ispoljava iman i radi vjera koji su ruknovi islama, radi vjerske stvari koji su ruknovi islama, neke stvari. Međutim, u srcu je ubijeđen da ne postoji Allah dželešanu, da je to laža izmišljotna, da je vjera opijum za narod i tome slično. A ispoljava islam i zbog određenog interesa, radi posla, radi mjesta u državi koje živi i tome slično. To je kufr nifaka, munafikluk ili licemjerstva. Tako znači, ove stvari, ove šest stvari, kada spustimo stvarnost, ono nam postane jasno, ovaj, postaje jasno da stvari mnogi ljudi su svojim ponašanjem. Oni znači direktno, mnogi od njih direktno ne negiraju, ne govore protiv vjere i tako dalje. Međutim, ima i neku vrstu od ovih kufrova. Ili negira u potpunosti, ili znači postoje nalazišanu, ili, ili negira ovaj, jezik onda prizna, jezik onda prizna, a unutrašnjost vjeruje, ili odbija iz oholosti, ja zna da je to hak, da je istina, ili okreće glavu, ne interesuje ga vjera i tako dalje, ili ispoljava, a u stvari unutrašnji svojeg nevjernik i tako dalje. Ovo je vrlo bitno iz toga da bi razumijeli u stvari razumijevanje, poimanje kufra islamu i šerijatu. I s time smo završili ovaj dio, pa nakon što popijemo kahu nastavit ćemo dalje.